Za prostorije čiji je vlasnički titular šahovski klub Užice, ali ga koriste i ostala četiri šahovska kluba u gradu, od 2015. godine ne plaća se ni grejanje, ni voda, ni infrastrukturno održavanje i krajem godine zbog duga od oko pola miliona dinara ušli su izvršitelji. Od iste te 2015. sredstva od Sportskog saveza Užica za ovaj šahovski klub smanjena su za oko 200.000 dinara i na godišnjem nivou dobijaju 130.000 dinara za organizaciju takmičenja. Danas su ušli i izvršitelji, ne danas, nego još prošle godine. Kad oni uđu, znate kako je. Evo ima još jedno pismo, nije sam ga ni otvorio. Ne znam šta da radim sa njim. Išao sam svuda, išao sam i u toplotu, ona nam je najviše podužnih nije, ništa nije, nije smo mogli da uradimo. Pre nekoliko godina budžet grada Užice je bio znatno veći nego što je bio 2015. kad smo morali ozbiljne rezove da preduzmemo, tako da ne samo šahovskom klubu Užice, već i ostalim šahovskim klubovima, odnosno ostalih skoro 60 klubova koji su bili u gradu, morali smo da određena sredstva smanjimo, jer tad je budžet bio 31 milion dinara, znači mnogo je bilo nezadovoljnih. Ostvareni rezultati, broj selekcija od pionira do seniora, planirani realizovani programi, organizacija takmičenja, ključ su bodovanja za dodelu sredstava sportskim klubovima u gradu, ističu u Sportskom savezu Užica. Analiza situacije na terenu, međutim, pokazuje da je šah u Užicu, iako sa višedecenijskom tradicijom, danas u ozbiljnom problemu. 20. jula od prošle godine, kada je bio Svetski dan šaha, kada je predsednik Republike Srbije u predsedništvu na Andrićevom vencu organizovao prijem za mlade šahiste iz Srbije i regiona, gde se održavao turnir, grad Užice je trebao da pošalje četiri mlada šahista i ceo grad nije uspeo, odnosno četiri šahovska kluba nisu uspela da nađu četiri mlada šahista. Ovde ima 30-40 ljudi koji dolazi. Naš takmičarski pogon je negdje 15 ljudi, uglavnom penzioneri. Nažalost, došli su. Pa rekao sam, troje četvoro. Mi imamo 3-4 omladinca, niko više nijedno. Sroba. Nastali problemi u užičkim šahovskim klubovima, ali i strategija razvoja i omasovljenja ovog sporta, bit će jedna od prioritetnih tema u ovoj godini, rečeno nam je i u gradskoj kući u Užicu. Ovo je problem, kako su naveli, koji će se rešavati u narednom periodu u dijalogu i traženju kompromisa između Sportskog saveza Užica, gradske uprave i predstavnika užičkih šahista.